Dobar dan, drago mi je da se vidimo na još jednoj tribini Kulturnog centra Novog Sada. Ovoga puta razgovaramo o francusko-srpskim odnosima i to o jednom periodu istorijskom koji se često smatra zlatnim dobom u francusko-srpskim odnosima, ali na jedan malo drugačiji način. Naime, ove godine obeležavamo 110 godina od početka izbijanja Prvog svetskog rata i 185 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa između Francuske i Srbije. I u tom kontekstu negde mislim da je značajno da posmatramo razvoj tih odnosa i u kontekstu naučne saradnje, a posebno u kontekstu uloge naučnika, njihovog mesta u konstruisanju odnosa između Francuske i Srbije u periodu Velikog rata. Stoga će naredne tribine, dakle ne samo ova, već i naredne, biti u stvari usmerene ka naučnoj diplomatiji, ka srpskoj naučnoj diplomatiji u Francuskoj tokom Velikog rata. Vidjet ćemo ko su akteri, šta su bili ciljevi i naravno šta su bili dometi ove aktivnosti i na koji način je uopšte ona organizovana i koliko je bila uticajna u smislu usmeravanja odnosa između Francuske i Srbije i u krajnjoj liniji koliko je uticala i na kasnije odnose dve države, pa i danas koliko je ona prisutna u kontekstu kulture sećanja. Pre svega, mislim da je značajno da se osvrnemo na to šta je u stvari naučna diplomatija, kako se ona danas posmatra, i da u stvari spoznamo te parametre naučne diplomatije u kontekstu prošlih zbivanja. Inače, postoji više, naravno, definicija, to je takođe jedna od oblasti, jedan od pojmova koji se definiše na različite načine, različiti teoretičari. Naravno, ovde smo ograničeni sada vremenom i usmerit ćemo se na neke, da kažemo, najopštije i najopštije prihvaćene definicije. I pre svega naučna diplomatija se označava kao upotreba naučne saradnje među nacijama za rešavanje zajedničkih problema ili za izgradnju konstruktivnih međunarodnih partnerstava, odnosno veza. Značajan postrek za proučavanje naučne diplomatije nastao je 2010. godine kada su Kraljevsko društvo Američko udruženje za unapređenje nauke objavili jednu publikaciju pod nazivom Nove granice u naučnoj diplomatiji i u okviru te publikacije oni su upravo nastojali da predstave jedan novi okvir proučavanja ove oblasti i u kontekstu tri stuba i tri pravca proučavanja, dakle nauka u diplomatiji, diplomatija za nauku i nauka za diplomatiju. I u okviru ovih oblasti ćemo se i mi negde kretati ova tri stuba kada posmatramo saradnju u periodu Prvog svetskog rata. Ovo je zaista bio jedan, da kažemo, policy paper koji je bio izuzetno uticajan. On je negde ustrojio taj koncept naučne diplomatije i taj koncept se brzo proširio međunarodnom naučnom zajednicu, dakle ovde govorimo o naučnom principu posmatranja, a naravno kada posmatramo naučnu saradnju, ona je postojala uvek između najobrazovanijih slojeva i naravno ljudi koji su se bavili naukom, a i naravno njihova saradnja sa različitim državnim strukturama. Takođe, ono što je posebno dalo postrek proučavanju ove oblasti, pre svega u aktuelnom kontekstu, jesu brojne konferencije, programi obuke koji su usredsređeni na ovaj koncept. Tu su naravno i različita predavanja, različiti paneli na kojima su učestvovali i brojni diplomate i upravo se na osnovu toga negde konstruisali su se i brojne strategije naučne diplomatije, nacionalne naučne diplomatije u većini zemalja. Ovo predavanje u suštini ima jedan cilj da aktualizuje ovaj problem i da ga negde, da podstakne i srpsku naučnu zajednicu da se posveti njegovoj dubljoj i značajnijem proučavanju i analizi. I svakako ono što je veoma bitno jeste ta uloga
naučne diplomatije u određivanju i pružanju pomoći koordinata u ostvarivanju spoljnopolitičkih ciljeva država i u tom kontekstu ćemo mi posmatrati ovaj period i sve aktivnosti koje je država Srbija, odnosno u tom periodu Kraljevina Srbija u Prvom svetskom ratu, kroz proklamovanje svojih ratnih ciljeva i naravno nacionalnih interesa i težnji na spoljnopolitičkom planu realizovala. E sada, kada se vratimo u prošlost, postoje su neke osnove koje su omogućile u stvari tu veliku ulogu, značajnu ulogu, značajniju ulogu naučnika, intelektualaca u periodu Velikog rata. Pre svega, mi govorimo o kraju prvo 19. veka, kada su postojale brojne imperialne ambicije, nerešeni problemi između država, ali istovremeno, paralelno sa svim tim se odvijao jedan snažan razvoj nauke i različit naučnih disciplina iz oblasti prirodnih nauka, naravno i društvenih. Takođe, protok tih informacija između naučnika u različitim zemljama postojao je sve intenzivniji i naravno da je to stvorilo i prostor za jednu duhovnu mobilizaciju za različite nacionalne ciljeve u Evropi pred samo izbijanje rata. Ono što je bio dodatni podstrek da ideje naučnika, njihovi izumi, pronalasci, inovacije, njihova praktična primena koja se kasnije realizovala i u samom periodu rata, budu negde dostupni širim društvenim slojevima, ne samo dakle onima koji su lideri, koji su političari, diplomate, državnici, jeste i razvoj štampe krajem 19. i početkom 20. veka. To su veliki tiraži, to su unete fotografije, to su karikature, koje su pored teksta ostvarivale jednu komunikaciju na vizuelnom nivou, bile su privlačne, a opet sa druge strane pružale su taj tekst pomoću koga su mogle da rašire brojne ideje. I naravno sama afera Dreyfus, koja je u stvari se dešavala paralelno sa svim ovim i negde je upravo uticala da naučnici ističu i u javnosti svoju patriotsku stranu i svoje patriotska načela i da negde razmišljaju o tome na koji način i na koji način se ide njihova pozicija njihove države i kako bi se ona u narednom periodu mogla razvijati, tako da je među francuskim naučnicima, intelektualcima, profesorima u ovom periodu postojalo više grupa koje su se snažno interesovale za spoljnu politiku i aktivno kroz, naravno, učešće, poznanstvo sa svojim prijateljima koji su već bili u državnim strukturama, uticala na istu. Takođe, treba istaći da je kraj 19. i početak 20. veka i vreme kada dolazi do saradnje ne samo univerziteta, ali ne samo slanja onih koji bi se školovali na univerzitete, dakle, blagodejanaca, stipendista, kako se to u Srbiji tada nazivalo, već je to jedna naučna saradnja, razmena i između naučnika. Recimo, poznato je da su u tom periodu i srpski naučnici, dakle, krajem 19. i početkom 20. veka, aktivno komunicirali sa svojim kolegama iz različitih naučnih središta, razmenjivali pisma, naravno informacije, znanje, nekada i prevode, i to je takođe uticalo na kreiranje određenih predstava, posebno u ovom sistemu društveno-humanističkih nauka, kako ih mi danas nazivamo. Ono što je negde ulogu naučnika u Velikom ratu posebno potenciralo, pored ove, dakle, osnove o kojoj sam pričala, jeste u stvari da je veoma rano od samog izbijanja rata počeo u stvari proučavanje samog tog rata. Dakle, njihovog uzroka, a kasnije naravno i tih posledica i mogućeg razvoja događaja, i ljudi su se, odnosno naučnici, posebno vraćali u prošlost i u tom kontekstu, dakle, od 1914. i uloga naučnika izuzetna, a oni će imati naravno i svoju veoma značajnu ulogu kada je došlo do kraja rata, odnosno do konferencije mira i naravno u kasnijem periodu. Kada sam već govorila o tom protoku informacija i komunikaciji između različitih naučnih sredina, ulozi štampe,
Treba istaći i to da je Pariz u to vreme, dakle krajem 19. početkom 20. veka, bilo to važno središte u kome su se dešavali svi značajni politički, ekonomski, kulturni procesi. Dakle, to je bio prostor gde je upravo mogao da se započne i vodi jedan propagandni rat i u tom kontekstu je zbog toga, ne samo zbog ove francusko-srpske istorije koja je izuzetno bogata, u tom kontekstu je i veoma bitna i ova saradnja između novinara, između naučnika i plasiranje, dakle, informacija propagandnog karaktera u tom kontekstu. I naravno, ovdje sada vidimo i brojne naslovne strane nekih novina koje su izlazile u milionima primeraka, recimo žurnal koji je izlazio u tiražu 4 miliona primeraka. To su sve novine koje su imali izuzetnu snagu da usmeravaju javno mnjenje i da na taj način se upravo plasiraju informacije, u ovom slučaju tokom rata i o jednoj izuzetno maloj zemlji na Balkanu koja je bila u izuzetno teškoj situaciji ratnom. Takođe, tu su i nedeljnici koji su izlazili u nešto manjem tiražu, 20.000 primeraka, ali opet značaj i njihov je bio u tome što su to bili časopisi koje su čitali pre svega državnici, političari, naučnici, poslovni ljudi, i tu se kreiralo mišljenje, tu su se kreirali dalji planovi. I naravno, ono što je veoma bitno jeste da je postojala saradnja, dakle, od ranije, od preizbijanja rata, koja je u ovom kontekstu sada bila izuzetno značajna i koja je omogućavala da se sve ono što je bitno za spoljnopolitičke ciljeve Srbije nađe i na stranicama ovih časopisa, a ne samo povremeno, recimo ovde vidimo primer krunisanja kralja Petra ili tako kada su neki značajni događaji pre tog krunisanja. Naravno, stupci francuske štampe su recimo bili pre svega negde obeleženi ubistvom kraljevskog para Obrenović. Tako da ta slika koja je trebala da se stvori o Srbiji u ratno doba bila je izuzetno izazovna za sve one koji su je konstruisali, a to je dolazio iz Srbije, iz ministarstva, iz vlade i naravno s pomoć naučnika. Vidjet ćemo kasnije i tokom ovih drugih predavanja na koji način je to vršeno. Pre velikog rata, dakle, svi ti intelektualci koji su se školovali u Francuskoj, na Sorboni, u drugim univerzitetima, naravno širom Evrope, oni su imali veoma razvijenu svest o značaju štampe, o njenom uticaju na oblikovanje javnog mnjenja, o značaju publikacije i naučne saradnje. I kada govorimo o početku 20. veka, tu su veoma značajni Stojan Novaković i Milovan Milovanović i Andrej Nikolić i Milenko Vesnić, koji je bio ambasador, odnosno poslanik, kako se to tada govorilo, u Francuskoj. Tu je bio i Grgur Jakšić, koji je imao izuzetno važnu ulogu, najveću ulogu u povezivanju naučnika između Francuske i Srbije. On je bio nezvanični ataše za štampu iz vremena aneksije Bosni i Hercegovine, Balkanskih ratova, i on je taj na temelju čije saradnje se u stvari konstruisala ta saradnja u Velikom ratu. Oni su sarađivali sa imenima kao što su Albert Mallet, Charles Loiseau, Auguste Gauvin, koji je bio urednik pomenutih časopisa. Univerzitetski profesori su tu bili Victor Bérard, Ernest Denis, Miloman. To su sve intelektualci, profesori, naučnici koji će u narednom periodu, periodu rata, nekim od svojih publikacija, učešćem u aktivnostima srpske naučne diplomatije, u stvari značajno uticati na jednu sliku, predstavu Srbije i na mogućnost realizovanja njenih ciljeva spoljnopolitičkih i naravno ratnih. Ono što se takođe promenilo kada je počeo rat 1914. jeste i ta politička klima posebno u Francuskoj. Naime, kada je došao rat, sve zemlje su u stvari žele da mobilišu sve delove društva za taj rat. U Francuskoj 1914. godine je počela u stvari propagandna kampanja koja je uključivala i naučnike, ilustratore, novinare, a ona je bila u prvom vremenu u stvari fokusirana na to buđenje ideje.
buđenje ideje o francuskom revanšu. Ta ideja je postojao u nekim delovima društva od onog poraza u ratu sa Pruskom 1871. godine, ali je ona negde to vraćanje, želja da se vrate Alzas i Lorena u okvire Francuske, u stvari tinjala pre svega među ovim okviru ovih određenih naučnih književnih krugova, ali nije bila toliko raširena. Većina Francuza, recimo, kada je izbio Prvi svetski rat, nije verovala da je taj rat neizbežan, ali recimo za nedelju dana dosta toga se promenilo, promenila se ova percepcija. I u stvari Francuska je imala tu duhovnu snagu, mobilisanost stanovništva da krene u jedan rat veoma neizvestan i pokazat će se dugotrajan, iscrpljujući, pokazat će se potom, jel, kasnije i svetski, i koji će u mnogome promeniti istoriju sveta. Brzina razvoja svih tih događaja, posebno od atentata u Sarajevu pa nadalje, i je upravo i ubistvo Žana Žoresa, socijaliste, zatim potezi vlade koji su išli ka tome da se među stanovništvom razvijaju patriotska osjećanja, i uticali su u stvari da se, po mišljenju nekih istoričara, Francuska pridruži o ratu u poslednjem trenutku gotovo. I upravo kada se gleda taj ulazak Francuske u rat, on je počeo rečima, on je počeo u dnevnim listovima, on je počeo istupima upravo naučnika, profesora, dakle intelektualaca. Stoga je bilo bitno i za srpsku propagandu da se upravo poveže sa ovim ljudima. I predsednik Poenkare je upravo pozvao tada intelektualnu elitu u Prvom svetskom ratu da se pridruži, da doprinese borbi na takozvanom drugom frontu, da pomogne ratnim naporima Francuske perom i rečju. Naučnici i pisci, recimo kao što su Bergson, Lavis, Emil Durkheim, oni su ti koji su ušli u okvire institucija koje su se bavile proučavanjem rata, i oni su ti koji su poveli borbu protiv Nemačke, kultur, protiv, dakle, duhovne mobilizacije protiv Nemaca. Tako da je ova situacija u Francuskoj od one početne, gde nije postojao, da kažemo, želja, razumevanje i neka preterani interes širih slojeva društva da se krene u rat i da se probude ta patriotska osjećanja, se dosta promenila, i upravo su je promenili ovi ljudi koji su se bavili intelektualnim zanimanjima i novinarstvom. Tako da, kada su 1914. godine proklamovani ratni ciljevi Srbije i zemlja je odmah, vlada su krenuli sa slanjem naučnika, intelektualaca, najpoznatijih srpskih intelektualaca toga doba u prestonice Evrope, i Pariz se tu već izdvojio kao posebno važno sedište, jer je bilo jasno da tamo postoji najveći broj srpskih prijatelja, kako se to tada govorilo, odnosno ljudi kojima su već ostvarene određene komunikacije, pa i u prethodnom periodu su postojale aktivnosti koje se mogu podvesti pod naučnu diplomatiju. Svakako, ono što je bio negde prvi zadatak nakon izbijanja rata i svega pred srpskom i naučnom diplomatijom i uopšte Srpskim ministarstvom spoljnih poslova u kontekstu menjanja te spoljnopolitičke slike, jesu ti izveštaji u štampi o sarajevskom atentatu. Oni su bili u prvo vreme usmereni na analizu događaja, i svakako da je Srbija tu bila na svim naslovnim stranama, odnosno Gavrilo Princip i ubistvo u Sarajevu. Tu su bile brojne ilustracije, crteži, regenta Aleksandra, vojvode Putnika, ratišta, mape, kasnije položaj trupa, kasnije se izveštavalo i detaljno o kretanju vojske, naoružanja, izveštavalo se i o svakodnevnom životu u Srbiji. Međutim, u tom prvom trenutku, tek negde nakon prvih srpskih pobeda, kreirala se nešto povoljnija slika
Srbije. Naime, u tom prvom periodu, kao što sam već negde naznačila, Francuska se upravo kolebala i oko ulaska samog rata i načina i njenih interesa, britanskih, ruskih stavova. Ona, čak i štampa pisala ubistvo nadvojvode Ferdinanda kao zločinačkom delu jednog sanjara, ali kada je došla do prvih srpskih pobeda, kada je već i sama Francuska ušla u rat, te pobede su bile dragocene, jer su one bile na neki način, da kažemo, gorivo koje je mobilisalo i samu Francusku i njen patriotizam, patriotizam njenih vojnika i želju za pobedom. Ono što je bilo definitivno jeste da su novinari igrali važnu ulogu takođe u svemu ovome. Oni su bili ti koji su bili dopisnici iz Balkanskih ratova, potom su krenuli da budu i dopisnici i iz Velikog rata. Oni su, veoma je važno, borbu Srbije i borbu Francuske počeli negde i da izjednačavaju u svojim tekstovima. Tu se u stvari rodilo i samo to savezništvo i oni su prikazivali tu borbu kao borbu protiv zajedničkog neprijatelja i onda je to stvaralo i prostor za i alegorijske predstave Srbije u francuskim novinama. Gradili su se, naravno, kreirali plakati, kreirali su se razglednice i sve to imalo značajnu uticaja na samo kreiranje slike o Srbiji i Srbima. Srbija je najčešće predstavljena kao mlada žena, devojka u suzama koja pati, trudi se da se oslobodi i upravo su kroz taj aspekt negde nastojali da uliju patriotizam, borbeni moral kod Francuza. Ono što jeste bio veoma važan, a istovremeno i težak zadatak, jeste u stvari kako predstaviti ratne ciljeve Srbije onima koji odlučuju, dakle, političarima i državnicima. I novinarski članci su bili dobro sredstvo, oni jesu bili okvir preko koga se sve to moglo negde i širim društvenim slojevima i onima koji odlučuju negde predočiti i uticati na taj način. Takođe, fotografije, posebno one koje negde utiču emotivno, predstave žena, predstave dece u ratu, dakle, civilnog stanovništva, i koje su takođe istovremeno stizale. Međutim, one nisu uvek i svuda, posebno u okolnostima i ratne cenzure, bile dovoljan prostor delovanja i stoga je uticaj naučnika u ovom kontekstu bio posebno važan i posebno bitan. I naime, 1914. godine, kao što sam već rekla, odmah je započeo taj proces potrage za izvorima nestabilnosti, za uzrocima rata i svakako da se tu stvorio jedan odbor za proučavanje i dokumentovanje rata, odbor za publikovanje. On je odmah osnovan 1914. i posebno je bilo bitno da se za srpske interese u tom kontekstu, u okviru rada tog odbora, među članovima našao Ernest Denis. I ovde sada vidimo publikacije, neke od publikacija koje je ovaj odbor kasnije i od početka rata i kasnije, dakle tokom rata, publikovao, izdavao, i u tom kontekstu su te publikacije bile još jedan prostor koji je onda kada je postojala cenzura omogućavao da se informacije o Srbiji, Srbima, srpskim interesima, spoljnopolitički ciljevima trasiraju i da budu prisutne u, naravno, francuskoj javnosti. Stoga su, dakle, koristeći onu saradnju koja je postojala u prethodnom periodu, povezivanje naučnika o kome sam govorila, koje je, dakle, možemo reći, na koje je najviše uticao Grgur Jakšić, zatim imamo ovde Ernesta Denija koji je dolazio u Srbiji, koji je od 1912. godine i član Srpske akademije. On je, dakle, jedna pouzdana, važna ličnost, ali istovremeno ličnost koja je uticajna i u Francuskoj, u francuskim krugovima, i na osnovu toga se gradila jedna saradnja, čije ćemo rezultate videti i u nekim narednim
predavanjima i odnosno raspoređene po godinama, raspoređene po određenim aktivnostima, ali je ovde veoma bitno da kao te ključne važne aktere na kojima je počivala naučna diplomatija Francuske, pardon, Srbije u Francuskoj i u ratu, a samim tim i u evropskim okvirima, mi vidimo upravo ovde među naučnicima. Ono što je takođe veoma bitno jeste da se tu nije u samoj Francuskoj zaustavila aktivnost srpske diplomatije. Bilo je posebno od ulaska Amerike u rat veoma bitno da srpska propaganda i naučna propaganda bude i tamo prisutna i upravo su neke, da kažemo, po znacima navoda, finalne glavne bitke upravo vođene ovim okvirima naučnim i bile su to važni argumenti diplomatskih akcija na tom drugom frontu. U ostalom, ovde vidimo i sam ulazak Amerike u rat je u značajnoj meri bio pod uticajem plasiranja informacije u propagandi i među naučnicima i zbog toga je u stvari i ta naučna diplomatija Srbije bila bitna i u kontekstu ne samo Francuske, već kasnije i Amerike, ali je definitivno ova saradnja, ovaj primer saradnje koju je Srbija već imala sa Francuskom, u stvari negde uticao da ona kasnije razvija i tu aktivnost sa Sjedinjenim državama. Naravno, za srpsku naučnu propagandu nekad je bilo nemoguće da se samo osloni na aktere koji dolaze iz Francuske. Bile su potrebne i, da kažemo, lokalne inicijative, odnosno inicijative koje su dolazile od strane samih Srba. Jedna od takvih i dobrih primjera je ovaj časopis Srpska otadžbina koji izlazi na francuskom jeziku od 1916. godine i sve do kraja rata. I zašto je on u stvari bitan jeste što je on prvo bio osmišljen kao jedan časopis koji bi bio upućen pre svega srpskoj omladini koja se školovala, koja je izbegla u Francusku u tom periodu. Međutim, vrlo brzo se pokazalo da su oni u okvire svojih aktivnosti uključili i neke Francuze, a pošto je bio već publikovan na francuskom jeziku, postao je i to moćno sredstvo propagande, odnosno širenja informacija. Dragomir Nikonić je bio taj koji je došao u Francusku kao vaspitač i učitelj i on je negde inicirao tu ideju pred, uz pomoć Jaše Prodanovića, Davidoviću koji je tada bio ministar prosvete. Činilo se u nekom trenutku gotovo suludo da se u vreme rata, u vreme najvećeg stradanja Srba krene u realizaciju publikovanja jednog ovakvog časopisa. Međutim, kada se posmatra stalna struktura ovog časopisa, svi oni koji su uticali i koji su upravo pisali za ovaj časopis i teme koje je ovaj časopis potencirao, gde je upoznavao čitaoce sa srpskom istorijom i ne samo sa srpskom istorijom, već i sa istorijom, kasnije će se to pokazati veoma bitno, sa istorijom i drugih naroda koji će ući u okvire nove države, upravo je negde uticao da i sama ideja jugoslovenstva kao, odnosno ideja ujedinjenja koja je postao kao ratni cilj, bude negde više ostvariva, posebno ukoliko posmatramo sve ono što se kasnije dešavalo i šta je sve bilo potrebno da bi se došlo do Versajske mirovne konferencije i do upravo realizovanja ove ideje i proglašenja Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, odnosno kasnije Jugoslavije. Takođe, među ovim onima koji su bili saradnici sa ovom časopisu, bitno je da pomenemo recimo Jovana Žujovića, da pomenemo takođe Milenka Vesnića i Grgura Jakšića, Milana Grola naravno, ali i Ernesta Denija ponovo i recimo Emila Omana, profesora Sorbone takođe, koji je takođe bio i član akademije, na koje se definitivno u ovom periodu oslanjala srpska propaganda. Ono što je takođe veoma bitno jeste da su ovi intelektualci bili posebno važni jer su oni
posmatrali balkanske probleme, oni su bili stručnjaci za poznavanje centralne Evrope i naravno za poznavanje Rusije i u tim okvirima su se posredno interesovali za slovenske narode na jugu. U tom kontekstu je i sada njihovo interesovanje, odnosno njihov apsolutni autoritet u Francuskoj kada su sva ova srpska pitanja i zbog toga je i njihova reč bila izuzetno moćna, a evo vidimo da se negde uklapala i u čisto srpske inicijative. Dakle, kada posmatramo sve ove francuske intelektualce, moramo reći da su oni takođe inicirali i osnivanje organizacija. Jedna od tih organizacija je Srpski narod u Francuskoj, koja je takođe osnovana u januaru 1916. godine u Latinskom kvartu u kući Viktora Berara. I zašto je ona bitna? Bitna je jer je Srpski odbor sakupljao i novčane priloge i hranu, odeću, lekove i drugu pomoć, a opet Srpski narod u Francuskoj je negde usmeravao i razmišljao o tome šta će biti sa tim narodom, odnosno sa Srbima, sa srpskom državom, kada se rat završi. I u tom kontekstu je negde, pored tog humanog aspekta, imao i onaj aspekt koji je omogućavao i posredno realizovanje srpskih spoljnopolitičkih ciljeva. Dakle, ovim bih negde sada zaključila ovaj prvi deo naših razgovora o naučnoj diplomatiji Srbije u Francuskoj. Veoma je bitno da prepoznamo ko su bili ti akteri u periodu Velikog rata. To su dakle bili srpski i francuski naučnici, intelektualci. Vidjet ćemo kasnije kroz razgovore i predavanja i hrvatski, dakle Jugosloveni, publicisti, prepoznajemo štampu, prepoznajemo novinare, izdavačke kuće, o čemu će biti takođe reči, naravno diplomate i naravno taj uticaj javnosti. Kada govorimo o aktivnostima, tu su bile aktivnosti koje su dolazile i iz Srbije, aktivnosti koje su inicirane iz Francuske, aktivnosti koje su inicirali i francuski i srpski intelektualci ili oni zajedničko. Ono što je bilo veoma bitno jeste publikovanje članaka u štampi, ali publikovanje posebnih knjiga, odnosno brošura, koje su bile negde dostupne, lakše dostupne i lakše ih je bilo publikovati posebno u onim trenucima kada je bilo cenzure. Osnivanje časopisa, osnivanje srpskih časopisa, posebno značajan je primer časopisa Srpska otadžbina. Tu su naravno udruženja, kao što je već pomenut Srpski narod u Francuskoj i druga. Naravno, onaj okvir koji postoje bio i saradnja sa izdavačkim kućama i naravno organizovanje Srpskog dana, o čemu ćemo takođe razgovarati i naravno same pripreme za mirovnu konferenciju. Ciljevi koje je srpska strana pokušala da realizuje su oni ciljevi koji su proklamovani decembra, koji su proklamovani Niškom deklaracijom i ratnim ciljevima Srbije. Takođe cilj je bio naravno promocija Srbije, ostvarivanje određenih i poboljšanje diplomatskih položaja i pozicija u toku samog rata, posebno je to bilo bitno 1915. 16. 15. godine kada je postojala ta snažna intencija da se ratu pridruže i pridruže Italija i naravno Bugarska. Takođe ono što je posebno bilo važno i bitno jeste i ideja jugoslovenstva, odnosno njeno realizovanje, ujedinjenje. To su sve bili neki ciljevi, a ono što vidimo kao posledice, to su upravo realizovanje, ostvarivanje svega onoga što je ta jedna generacija Srba zamislila i naravno ono što je jedan trajni uticaj, a to je definisanje i francusko-srpskih odnosa kao kroz ideju večitog prijateljstva i potenciranje ovog perioda kao zlatnog doba odnosa je upravo nešto što je ostalo trajno prisutno, dovedeno u pitanje tek negde
krajem 20. veka sa ratovima 90. sa bombardovanjem Srbije, ali definitivno prisutno i kada se danas govori o francusko-srpskim odnosima, pa sada i u kontekstu pominjanja povratka Francuske na Balkan i brojnih inicijativa u tom periodu, u tom smislu. Hvala vam na pažnju.